Evo, večeras ga za ovu posebnu svečanu skupštinu slavimo 25 let kulturnog društva Leprinac, jedne udruge, znači kao je osnovana 98. leta, kao broji, evo, danas kao broji 60 člani, ali to je više manje svakako nekako tako kroz leta bilo. Jedna jako lepa obljetnica za Leprinac, za naš kraj. Udruga kao u biti se bavi s kulturom i sve ono što se Leprince događa vezano je za kulturu, u biti je vezano za kulturno društvo Leprinac. Za ovu obljetnicu 25 let paritjali smo jednu lepu izložbu našeg prvih 25 let. Nadamo se da smo buduće generacije s našim akcijama isto tako infetali da oni nastave ono što mi delamo. Sada dotaknutjemo se vas svečane skupštine i nekih naših dragih ljudi kek više ni. Isto tako, evo, podelit ćemo regali i povelje za oni naši najčlani, to jest oni ki sada slave 25 let večeraska, to jest ovo leto. I malo ćemo se zabaviti, podružiti, poćakulati i naravno neši pojisi popitaš, Leprince bez pojisi popit ni nikad bilo, pa vjerojatno neće ni biti. Djelatnost kulturnog društva Leprinac najviše se vrti oko naše proslave našeg zaštitnika Svetega Marka ili Markove. U stvari ona je počela prej nego što se je osnovala udruga i svi su se ti ljudi u stvari priključili va udrugu i dan danas ka ju mi organiziramo ko kulturno društvo. Nakon tega naša manifestacija jako poznata je Večer klapa, onda imamo i tih susret zborova preko zbora Maestral. Mislim, jako puno je bilo projekti i programi, izdali smo CD Klape Mirakul, CD Prst do neba našega zbora Maestral. Puno je tega što smo još napravili kroz leta, a i puno tega i novega. Znači, ovo leto smo osnovali deči zbor Leprince, evo ima 15 člani i evo, nadamo se da će to biti nekakav temelj za naše dalje djelovanje u ove veće zbore. Isto tako, jako interesantno, škola Potresujke, znači tu bude po četvrtak na večer, jedno tresetak, ča interesantno, mlajih ljudi ki su želi navaditi Potresujku. Naše užance isto pratimo kroz Čakavsku knjižnicu, kada imamo 500 libri na čakavske jezike, čakavske večeri, a i vjerojatno ćemo još čak drugo kroz leta zmislet, ali uglavnom ovo leto za 2024. smo prijavili 12 programi za javni poziv, za sufinanciranje od grada, Kina se evo vavek prati financijski od kad smo se osnovali, tako da evo nadamo se da će od tega više biti prihvaćeno i da ćemo ti projekti i programi realizirati.